Legendarni srpski kompozitor Kornelije Kovač preminuo je danas u Beogradu u 81. godini, a uzrok smrti je prema pisanjima domaćih medija infekcija koronavirusom. Kako se saznaje, muzičar je bio pozitivan na koronavirus i bio je smešten u covid bolnici u Batajnici, ali još uvek nije zvanično potvrđeno da je ovaj virus doveo do smrti Kovača. Kornelije Kovač jedan je od najčuvenijih imena muzičke scene bivše Juge. Komponovao je kako za film, seriju i pozorišta, tako i za mnoge izvođače kojima se čak i broj ne zna. Od njega se tim rečima putem društvenih mreža oprostila njegova ćerka Kristina. Moj tajko, stajalo je u objavi koju je podijelila na društvenoj mreži Instagram, a podelila je fotografiju iz njegovih mlađih dana. On je rođen u Nišu 1942. godine, a svoju prvu kompoziciju Pusti trotoari Kovač komponuje već sa 14 godina.